Danas su u kabinetu predsjednika opštine dodeljena 3 ugovora za kupovinu seoske kuće sa okućnicom za izbjeglice i interno raseljena lica sa teritorije opštine Vrnjačka Banja. Ugovore vredne 1.950.000 dinara po korisniku uručio je predsjednik opštine Boban Đurović. Kupovina kuće Orasavcima, Vranešima i Gračacu u ovim porodicama omogućava trajno rešavanje stambenog pitanja nakon dugogodišnjeg perioda neizvesnosti. Ovo je jedno u nizu akcija koje sprovodi Komesarijat za izbjeglice i raseljena lica na teritoriji naše opštine, gde združenim sredstvima Komesarijata i lokalne samouprave radimo na obezbeđivanju i zbrinjavanju pre svega u smislu kupovine seoskih domaćinstava upravo raseljena izbjeglica lica. Ono što je pohvalno jeste da do sada je 60 porodica na ovakav način obezbedila sebi krov pod glavom, što znači smo 60 kuća kupili u prethodnom periodu. Potpisnici ugovora prijavili su se na javne pozive za izbor korisnika pomoći za rešavanje stambenih potreba izbjeglica interno raseljenih lica kroz kupovinu kuće sa okućnicom, odnosno odgovarajuće nepokretnosti za stanovanje. Ovo je samo jedno u nizu pomoći. Gde smo u poslednjih par godina zaista na jedan veoma ponosan način uspeli da podržimo i pomognemo svim raseljenim izbjeglim licima, čime smo stali u status prvih lokalnih samouprava na nivou države koja je iskoristila skoro svaku mogućnost i svaki grant i svaki konkurs koji je raspisivao Komesarijat za izbjeglice i raseljena lica. Predsjednik opštine Boban Đurović kaže da je opština u narednom periodu spremila za izbjeglice interno raseljena lica još pomoći. Za novčani paket, odnosno robni paket koji će se deliti svim raseljenim izbjeglim licima, zatim paket građevinskog materijala koji će također biti, za koji će biti raspisan konkurs, gde su prosečno do 750.000 dinara grantovi. I ono što je jako bitno jeste da će, s obzirom da predstoji zimska sezona, će biti i konkurs za ogrev za sva raseljena izbjeglica lica. Suzana Klipa, čija je porodica 1995. godine izbjegla iz Hrvatske, jedna je od potpisnica ugovora. Pa jako puno znači za neku budućnost i za neke druge planove. Tamo ću da živim sa porodicom. Trenutno ne živim u Vrnjačkoj Banji, ali nadam se da ću uskoro da se vratim, pošto zbog posla sam se morala nekoliko meseci da se preselim. Naredne godine opština Vrnjačka Banja će opredeliti još sredstava pomoći za poboljšanje uslova života za interno raseljena lica i izbjeglice.